Analiza je pokazala da nadzor na tržište vrijedni više od 700 miliona maraka u Bosni i Hercegovini praktično ne postoji, što isključivo odgovara veletrgovcima i maloprodajnim lancima apoteka. Pravilnik o načinu kontrole, načinu oblikovanja cijena lijekova i načinu izvještavanja u cijenama, koji je na snazi od 2017. godine, urađen je na štetu građana jer je maksimalna veleprodajna marža na lijekove u Bosni i Hercegovini 8%, dok je u Srbiji i Crnoj Gori 6%. Maloprodajna marža u Republici Srpskoj je 20%, u Federaciji BiH 25%, u Crnoj Gori 18%, a u Srbiji i Hrvatskoj su diferencirane marže. Šta se dešava na tržištu? Recimo, vi imate lijek od 1000 maraka, koji košta u veleprodaji 1000 maraka. U Republici Srpskoj apoteke na njega mogu zaraditi 200 maraka, u Federaciji mogu zaraditi 250 maraka, u Crnoj Gori mogu zaraditi 180, a u Srbiji recimo nekih 15 maraka maksimalno. I dakle sad, isključivo zbog te regulative, dakle koja se donosi na entitetskom i na državnom nivou, imamo to što imamo. Dakle, da pojedini lijekovi duplo skuplji u odnosu na Srbiju, na Hrvatsku i Crnu Goru. Prinos na kapital apoteka u Bosni i Hercegovini je 30%. Prosječan prinos na kapital u Bosni i Hercegovini je 10%. Ako želite da otvorite apoteku, vi ćete u roku od 3 godine isplatiti vašu investiciju. I to je, znači, jednostavno poruka, i zato imamo mnogo apoteka, to je izuzetno velike su marže, zarade su tu. Najveći promet u Bosni i Hercegovini imaju lijekovi iz grupe za liječenje onkoloških pacijenata i na godišnjem nivou iznosi oko 17 miliona maraka. Iz udruženja oboljelih od malignih bolesti Iskra kažu da su brojni pacijenti koji po lijekove putuju u susjednu Srbiju upravo zbog velike razlike u cijeni. Ja imam jednu članicu koja ima metastaze na kostima, znači njen lijek ovde košta 6000 maraka. Ona ga nabavlja u Srbiji za 4400 maraka kad se pretvori to u dinari, u naše konvertibilne marke. Znači razlika cijene jedne kutije lijeka je 1600 maraka. Jedan od razloga zašto su lijekovi u BiH najskuplji jeste i PDV koji iznosi 17%. S druge strane, u Hrvatskoj nema PDV-a na lijekove. U Srbiji iznosi 7%, u Crnoj Gori je 5%, s tim da je 0% na lijekove koji se izdaju na recept. Iz udruženja Misli dobro poslali su i preporuke nadležnima, od kojih se jedna odnosi i na uvođenje diferenciranih marži.